الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Prošli put smo govorili, braćo moja draga, o... O čemu? Onim koji lažu na poslanika. Onima koji lažu na Allahu poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa... Malo je bilo preteško, jedni su rekli da malo preteško bilo, pa ne znam da li da idemo na drugu tematiku ili da nastavimo po ovom pitanju. A toga ima još. Ne znamo ćemo moći večeras završiti. Ako hoćete da nastavimo, ne znamo ćemo moći završiti. A večeras ćemo govoriti o toj tematici, samo što onaj će biti više govora bismillahi ta'ala o iskrivljavanju šarijatskih tekstova. Iskrivljavanju šarijatskih tekstova. Da li iz Kur'ana, da li iz haditha, da li iz onoga što su islamski učenjaci rekli, pa neko prepiše kako njemu paše. I još te navede da je uzeo iz tog i tog djela to i ta stranica. Ti kad se vratiš na to djelo, na taj i taj tom, na tu i tu stranicu, ako još ista štampa pogotovo odmah nađeš, omako. Maši. Na početku ćemo spomenuti da iskrivljavanje tekstova, braćo moja draga, se događa na tri načina. Ovo je govor islamskih učenjaka, on nije govor moj. Jedan je da se na njega doda dodatak. Da li na kuranski ajet, da li na hadith, ili na citat koji se navodi od nekog islamskog učenjaka. Kad se piše djelo, naročito kad se piše djelo. Da li da se znači doda ili da se oduzme drugi način? Da se oduzme od istoga navoda. Da li da se upotrebi kuranski ajet, da li da se upotrebi hadith ili da se upotrebi citat nekog od islamskih učenjaka. I treći oblik jeste da se navedenu, da li kroz kuranski tekst, da li kroz sam hadith Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, ili kroz govor nekog od upočetljivih islamskih učenjaka, okreće i prevrće tekst na vodenicu koja je na tom potoku. Jeste razumjeli ovo? I ova je jako opasna. Zašto? Zato što kroz kuranski ajete ne možeš plaho pogriješiti, iako ih je, braćo, bilo moja draga, koji su čak dodavali na kuranski ajete ili oduzimali. Oduzimali. Evo Rudud od šeha Bekra Abdullaha, Zejda, Abu Zejda, on je napisao djelo, zove se Rudud. I navodi između ostaloga dokaz onih koji su čak po pitanju kuranskih ajeta pravi omaške. Namjerno. Vodeći znači potok na njegovu vodenicu. O hadisima da ne govorimo, braćo. Malo smo prošli puta rekli, a ako se sjećate, jedan puta smo donijeli rukopisno djelo i štampano djelo, kako su samo jedan harf uzeli. Sjećate se tog haditha koji govori dizanje ruku u namazu. Samo su nam jedan harf uzeli u štampi i zamijenili su da ne treba dizati ruku u namazu osim pri početnom tekbiru. To je šta? Sjeća se koji je autor i koje je djelo bilo. Musned od El-Humeidija. El-Humeidija jeste šejh koga? Imama El-Buhari. Imama El-Buhari. O tome smo govorili i donosili smo to i pokazivali. Samo jedno slovo znači uzeli wow i promijenilo se značenje u potpunosti. Znači. I ova treća je jako podla. Znači šta? Da upotrijebi određeni šerijatski tekst, da li kuranski ajet ili hadit, ili govor nekog islamskog učenjaka i on ga tumači i iz onoga njegovog pravoga smisla na koju upući je odvodi ga na drugi smisao značenja, koji ide na njegovu vodenicu, njegov medheb.
Braćo moja draga, emanetu ed'imija, kako smo rekli prošli puta, ili emanet znanja, znanosti, je jako težak. Jako odgovora. Ladine amanu, la tahunu Allahe war Rasul. Ovi koji vjerujete, nemojte slučajno da budete od onih koji će pokušati da prevara Allah i njegov poslanik. Da nešto pokušate da uradite suprotno onome što je došlo od šarijatskih tekstova. Da nešto izmijenite. A ako to budete uradili, šta će se dogoditi? وَتَحُونُ أَمَانَاتِكُمْ Bićete od onih koji će svoje emanete šta iznevjeriti. Ako budete iznevjerili Allaha i njegovog poslanika, vaši emaneti kod vas će biti šta? Isto također iznevjerili. Nećete imati emaneta kod sebe. Nećete imati emaneta kod sebe nikako. Braćo moja draga, kogod ima kod sebe neposlušnost i pokvarenost ovu prema Allahu, njegovom poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, taj, braćo, ne ima emaneta. I ono će se otpiti na bilo koji način, kroz tvoju poslovnost, kroz tvoje držanje dersa, kroz tvoje pisanje knjige, kroz bilo koji oblik sa čim si vezan u svome životu, otkriće se tvoja šta? Osobina ova lako koja je loša, jako prljava. Hijane. Ejna. Koliko je ova važnost emanet po pitanju, pogotovo znanja. Između ostaloga, kada Allah subhanahu wa ta'ala govori o dvijema djevojkama, kada je Musa došao, kada je Musa došao u Medijen, između ostaloga, najžiši tamo kada je došao do izvora, našao je šta u čare kako poje svoje ovce. A dvije djevojke tamo po strani. Pa kad je upitao o čemu se radi, kaže, ne pojima mi ovce u koji ne napoje. Pa kad su oni završili, on je došao i napoji ovce. Pa je sjeo u hladovinu. Ovo govori kuranski tekstovi u onom općem obliku. Pa između ostaloga došla jedna od njih. Došla je šta? Jedna od njih. Pa ga je pozvala i rekla da njezin otac hoće da ga šta nagradi za ono djelo koje on uradi. Ma sa kajte lene. Što si napojio naše ovce? Hoće babo moj da te nagradi. I razgovor se odvijao između ostalog, između njega i njenog oca ili njenih ili oca od ovih djevojaka. Pa jedna od njih rekla: Ja ebeti ste džirhu. O oče, kaže, uzmi ga sebi kao najemnika. Inna khayra man istajat al-qawiyyu al-amin. Uzmi ga, kaže, da nam bude od onih ili koji će biti u najmu kod tebe. Jer je, kaže, najbolji najamnik onaj koji je jak i koji je šta? Ima emaneta kod sebe povjerenje. Jak ima kod sebe emene, povjerenje. Džaba ti kad imaš najamnika koji je jak, ali kad ga dovedeš u svoje imanje ti radi, ne smiješ ga samog ostaviti. Ili džaba ti ako ima kod sebe emaneta, radnik, ako nije jak, treba sino kupiti, jel tako hađija? Kad islamski učenjaci govore o ovome ajetu, braćo moja draga, kaže, ako je ovo po pitanju fizičke snage, zašto ovo govorimo? Zato kada čitate tefsire, naćete tamo između ostaloga, ovo bilježi Ibn Bišejbe u svojemu Sanefu, i ovo govori Ibn Kathir u svome tefsiru, navodi ovo, u Fesiru gotovo svi kažu da je Musa alejhi selam, kada je htio da napoji njihove ovce, podigao teški kamen koji je bio pokriven izvor. Pa je ova vidla da je on jak. El emane povjerenje dolazi kako? Navodi između ostalog ovaj rivajet, ne bi šebu svomu sanjefu. I navodi ga
Abdurrahman ibn Hatim al-Razi u svome tefsiru, kao govor Omera radijallahu anhu, da kada ona dolazila, došla je, kaže, šta? Pokrivajući se ili pokrivajući svoje lice, u rivajetu dolazi, pa je mu, kada je pozva dođe, znači, do njenog oca, Musa alihi salam je rekao, kaže, ja idem ispred tebe. Ne iza tebe. A ti me, kaže, kamenčićom opozori na koju stranu da skrenem na putu. Zašto? Ne dolikuje vjerovjesnik od Allaha, vjerovjesnika, poslanik od Allaha i poslanika da ide iza žene nepoznate, djevojke. Ona ispred njega vodi njega kući kod svoga oca. Dobro pitanje za vas za Kur'an. Kako se je zvao njihov otac? Otac ovih dvije djevojaka. Ja. Ne. Kur'an, vraćamo ga. Kur'an. Priše u Kur'an. Ne, sve to ima do kraja predavanja, ko se bude sjetio. Ne, se. Nije znači, ne toliko je vjerovjesnik od Allaha, vjerovjesnik i ti poslanik od Allaha i poslanika da ide iza žene, djevojke, koja nije udata. Možete zamisliti. Nego šta? On je rekao, idem ispred tebe, kad budemo trebali, ili usmjeraj me kamenčićima, ti treba da se skrene. I onda ona bila šta, da je on šta? Emin, povjerljiv. Pa je rekla, ja jebe ti ste, džirhu, oče moj, uzmi ga kao najamnika. Inna hajre meni ste džet, el kaviju el emin. Ako je kaže ovo po pitanju fizičke sposobnosti i snage da radi na imanju, potrebna snaga i potrebna povjerljivost i povjerenje u insana, kod insana da bude, onda je kaže kod islamskog učenjaka ili daje još veće potrebno šta? Kuve, snaga i povjerljivost. Ali kaže ova snaga se ne ogleda u fizičkoj njegovoj snazi, nego čemu? U njegovome znanju. E? I povjerljivo se njegov ogleda u čemu? Neće svoj džemat iznevjeriti. Neće ljude koji ga slušaju i oni koji čitaju njegova djela, neće ih na stranputicu uputiti. Nego će, bojeći se Allaha subhanahu wa ta'ala, tumačiti Allahovu knjigu kako dostoji da se tumači. Kako su je protumačili najvećim u fesir umeta. Shodno hadisima, kako su protumačili te hadise najveći islamski učenjaci hadiske znanosti. I neće dodavati, niti oduzimati riječi prilikom toga. Ovo je snaga po pitanju onih koji govore Allahu dželešanu vjeri i ovo je povjerljivost onih koji govore o Allahu dželešanu vjeri. Ja juhe ledine amenu, la te hunu Allahe, var Rasul, nemojte, kaže, iznjeveriti Allah i njegov poslanik, va te hunu emanatiku, i da kaže, među ostalog, vaše emaneti budu šta? Pronevjereni. Niko ti neće da čuvaš kokoši. A kamo da govoriš Allahu i Đalešanu vjeri ako se uspostavi da se bio doni? Koji Allahu knjigu su iznevjerili i koji su šarijaske tekstove također iznevjerili? Odnosno, dodavali, oduzimali, iskrivljavali ili tumačenje istih odvodili na svoju udenicu, na svoju mezdebu. Koliko je, braće, ovo opasno, navod ima muslim u svome sahihu. Jedan od haditha od Abu Hurere radijallahu anhu. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men hamala alejna silaha, fa lejsa minna. Ko kaže, podigne na nas oružje i potegne ga na nas, ni od nas. Ko potegne oružje na vjernika, na vjernike, na one koji su na stopama Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, nije od nas. Mi sa njim nemamo ništa. Taj nije na menheđu Kur'ana i sunneta. Ovaj, braćo moja, dio ovog hadisa je jako opasan.
zastrašujući. A ljudi se prema njemu odnose da je bajka. Ili poput bajke. Da podigneš oružje na vjernika. Ili na grupu vjernika. Nemoj računati da si ti na menheđu Allahovog poslanika. Jok. Allah zapranio prosipanje vjerničke krvi. I rekao je da je zao džehennem. Nagrada za njega džehennem. Hvaliden fiha i uvijek za uvijek će kaže godim Allahu alehi i Allah se na njega razumije. Gotov si, prokleo, god, nema tebe ništa. Bona. Skulja si, skroz! Skroz. A Allah poslanik sa osanem nije dozvolio da potegneš i da poneseš oružje po te vjernike, ne da ga ubiješ. I ako to učiniš, ne da ga ubiješ, nisi na menheđu Allahovog poslanika i slikaj se. Ha? Ja ti krijem. Ljudi, zanete se, hoće glavu kruzi, subhanallah ila vim. Sjedi, uči. Uči prije nego što saznaš. Braćo moja draga, ako dijetono malo, 3 mjeseca, budeš ga pitao ranom, komad gljeba hoćeš da mu trpaš u ustima da crkne. Je li tako ili nije tako? Ako mu nazor budeš ugurao, opet će crknut. Jer njegov želac nije navikao na takvu hranu. Majično lijeko mu treba. E tako isto sa znanjem. Stopa po stopa, stopa po stopa, stopa po stopa, stopa po stopa. I sad šta misliš, što više znaš, sad ću sve više da budem bahatiji. Jo, što više znaš, sve si ponizniji i sve si više Allahu pokorniji. I sve je više tvoj jezik šta? Zavezan i za zubi. A tvoje ruke sve više su šta? Sve je za niza leđa. I više saznaj, više se otvara. Ha? Vomen gašena felej se minna. I kaže Allah posle zatim, i ko bude nas varao, obmanjivao, viš radio, nije od nas. Koga vjernike ako budeš tako radio, ako i budeš obmanjivao, žene preko vode prevodio. Lej se minna, nije od nas. Odmah nakon toga ima Musi navodi opet sljedeći hadith, pojašnjava ovo. Kaže, jednog dana Allah poslanik sallallahu alaihi ve sellem je prošao pored čovjeka koji je prodavao hranu. Navodi se, radi se vjerovatno, kako kažu komentatori, o zrnu. Pa je Allah poslanik sallallahu alaihi ve sellem stavio ruku, zagnjurio je dole. Pa je, kaže, povukao ispod na svojim prstima šta? Vlažnost zrna. Ili hrani koja je bila. Pa mu reče, ma hada ja sahiba ta'am. O vlasniče, kaže hrane, šta je, kaže ovo? Šta je ovo? Ovo je poslanik, bole. Asabet husema, ja Rasulallah, kaže ono. Allahu poslanice, kaže, pokislo. Pokislo. Šta je uradio? Pokisnutu zrno, pokisnuto stavio dole na dnu kaci, što bi rekli mi. A gor na vrh stavio šta? Suho. Što kaže narod? Pokajmačio. Pa mu kaže lima ma dja'altahu fauqa ta'am. Zašto to, kaže, nisi stavio na vrhu gore hrane? Neke jarahu nas. Da, kaže, to ljudi vide. Zašto to, kaže, nisi uradio i stavio na vrh gore te hrane i tog sjemena i od tog zrna? Neke jarahu nas. Da to ljudi vide. Pa će reći šta? Uf, nemoj ovo kupovati. Nemljivo. Pokvareno. Zatim kaže... Men gaša li se minni. Ko kaže vara obmanje nije od mene. Ha, subhanallah i radim. Šta mislite kako je ovom prodavaču bilo kad je čuo ove riječi? Ovo, braćo, po pitanju robe, po pitanju trgovine. Šta mislite ako se ovo dogodi po pitanju
znanja. Kaže Allah, pa men gaše, nise minni, ko kaže vara, nije od mene, ne pripada meni. Idi per, idi jozi, idi kome hoćeš. Ali nemoj govori da si na menedžu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da si nosio od Kur'ana i sunneta i da ga ti shvataš i razumiješ. Možete, braćo, misliti ovo po pitanju čega? Ljudskih postupaka, međusobnih odnosa, trgovine i tako dalje. Prodaješ auto, malo ga našminko, odveo ga u oči, prodaje, odveo ga, da ga opere, da ga malo izlakiraju, sve, maša Allah, dove na pijacu. Subhanallah. Logiš? Sredio si ga samo tako. Sve njove mahanje što ima na onoj vanjskoj školjki ti si pokrio. Ništa se ne vidi. Još si ga malo i pošpricao ako treba i motor onaj opro gore, puno ulja bilo. Stručnjaka imamo ovde. Opere vrelom vodom, jel tako? Sjaji se motor. Još ubace neke tekućine unutra. Pošpricaju. Čovjek bi rekao, auto očuvan. E, imaš. Braćo moja draga, kada islamski učenjaci na arapskom jeziku su ovo pojašnjavali i govorili kako postoje, nažalost, kod nas u ovom umetu učenjaka koji su pravili ove podvale. Pišući knjige, komentarišući ajete, komentarišući hadite i slično tome. Ali ja nisam mogao da zamislim da ima na bosanskom jeziku. Nisam mogao da vjerujem da postoje stručnjaci koji su dostigli takav stepen da ovakve podvale radi. Jer i nemam bosanske knjige, ja sam rekao, na bosanske jeziku nemam, osim malo, jednu ili dvije, onu sam donio, evo i sad imam tu. Tako da nisam plaho čitao. Ali ovo što sam čitao, što imam, da se insan zaprepasti. Da se insan zaprepasti. Pa ću malo da vam pokažem o čemu se radi. Ovo je znači, između ostalog, djelo zove se hadijska zbirka Musned Ebu Hanife. Evo, pokrio sam riječ, onaj, gdje se nalazi ime doktora, izdat u Bihaću 2007. godine. Musned Ebu Hanife. Djelo oštampo na bosanskom jeziku. Djelo oštampano na bosanskom jeziku, jedno hadijsko djelo. Je li u redu? Najveći doktori, stručnjaci hadijske znanosti u Bosni i Hercegovinskoj radili. Jedan preveo, drugi predgovor dao. Tako se kaže za njih. Najveći. Ovaj što dao predgovor, između ostalo kaže, hedija bošnjačkom narodu u povodu obeležavanja 1240 godina smrti velikog velikana, nije mogao biti bolja od paljenja njegovog museta na bosanskom jeziku. A, hedija. Imate hediju. Zatim dole hvali sad ovoga što je prevoj kaže, profesor doktor, taj, već godinama našoj čitateljskoj publici poznat po brojnim zanimljivim tekstovima i korisnim knjigama, napravio izuzetan potez. Prevođenjem ovog vrijednoga djela, na naš jezik, nije se tome ni čuditi, kada se imao vidio da je profesor, jedan od vodećih hadijskih eksperata u posljednoj deci na ovim prostorima. I da je doktorirao na prestižnom islamskom univerzitetu upravo iz oblasti hadisa hadijskih znanosti. Braćo, hadis nije moja specijalnost. Ja ne znam o hadisu gotovo ništa. Ja sam studirao šerijat. Ali ko šerijat učiš i hadisu, moraš učiti hadis. I početnik sam u hadijskoj znanosti. Početnik! A jesam Allah. Uvod. Ovo govori ko? Sada ovaj što je prevao. Uvod kaže. Znači ovo strana imate, ovo je na strani 8, ovo je na strani 11. Od učenjaka koji su posvetili posebnu pažnju hadisima Ebu Hanife bio je Hafiz Ebu Muhammed al-Harithi. Sad od vas neko će reći, ko je ovaj sad Ebu Muhammed al-Harithi? Nema na imena njegovu. Ebu Muhammed je nadimak. Al-Harithi?
opet za njegovu pokrajinu ili porodicu ili pleme kojim pripada. A gdje mi ime i prezime Balan? Koji je živio posle 300. godine po Hidžri. On je sakupio, znači, Hafid Ebu Muhammed el-Harifi. Znači, Hafid. Kada je sa Hafid el-Bukhari? Hafid Muslim. Hafid Tirmidhi. Hafid Ibn Adi. I tako dalje. Hafid Ibn Hajar. To su Hafidi, bol. Hej. Kaže, Hafid. Onaj, Ebu Muhammed el-Harifi. Kaže, on je sakupio Ebu Hanifine hadithe u jednu knjigu, poredao ih i po Ebu Hanifi mučiteljima od kojih prenose te hadithe. Evo, ja sam donio taj musned, ovaj isti ovaj musned, ha? Isti ovaj musned, evo ga. Ovo je na bosansko preveden, ovo je na arapsko. Autor jeste Abdullah ibn Muhammed ibn Jakub ibn al-Harith al-Harithi. Ebu Abdullah. Umro je 340. godine po Hidžri. Vi znate, braćo moja draga, kada god se neko djelo piše, štampa, prevodi, kaže se, među ostalog, tamo ti u uvodu stave šta? Biografiju autora. Biografiju autora. Ovdje nemate biografije autora. Na bosanskom jeziku nemate biografije autora. Nemate ga ni u ovom arapskom. Nemate ga ni ovdje. Nema biografije autora. Čuj, zašto nema biografije, subhanallah. Svako djelo, evo, ha, evo ovo je. Kešful Hafif, imate biografiju autora. Evo ovdje imate isto divan Ad-Du'afa'u Zahebija. Imate biografiju autora. Ko je bio, šta je bio, šta je radio, od koga učio, od koga je prenosio, ko prenosio njega, šta je napisao, šta su rekli o njem islamski učenjaci. Ovdje nemate ništa. Ime, prezime, fertig. I onda morate vi sad tražiti da vidite ko je taj. Između ostalo u ovom predgovoru ovoga djela, a i na kraju tamo ovog djela, puno se vežu za mizan od Vehebija. Šta je to? Mizanu el-i'tidal jeste jedno djelo koje je napisao Hafiz Vehebi. I govori o slabim prenosiocima koje on uvrstio, koje je neko kritikovao u knjigama Džarajta, on je uvrstio ovdje. Kritikovani prenosioci kod islamskih učenjaka, hadijskih znanosti, on ih je uvrstio ovaj djelo i zove se Mizan ul-i'tidal. Fi naqdi ar-rijal. Evo, dosta mi, ja moraš više ne govoriti. Svi kritikovani prenosioci, on je sakupio ovo djelo. Umro je 748. ako se ne varam. Habib Vehebi. I predstavlja za jednu okosnicu po pitanju ove oblasti. Zaista. Mi ćemo kasnije vidjeti kad budemo raspravljali ovaj mjesec, ali puno se vežu za njega. Puno se vežu za njega. Što on kaže, aman, to se prihvata. Ali tako od prilike i hoda. Jer bio zaista, poput Ibn Hajara. Ibn Hajar Laskalani je dovio u svojim doma, kaže, kad bi bio zemzem, kako navodi svoj biografiji, da bude učen poput Hafiza Vehebija. U ovoj oblasti. I sad, evo imate kod mene tu, evo ga, pogledajte, to je znači Daru al-Ma'rifa, Bejrutska štampa, Mizan ul-i'tidal. Al-Mujallad al-Thani, drugi to. Broj biografije 4571. Slušajte sad ovo. Abdullah ibn Muhammed ibn Jakub al-Harith al-Harithi. Je li to ova isti? Je li to ova isti? Evo. Muhammed ibn Abdullah. Ibn Muhammed. Abdullah ibn Jakub. Abdullah ibn Muhammed ibn Jakub ibn al-Harith al-Harithi. Ovdje on samo vam stavio šta?
Ebu Muhammed al-Harifi. Ali to je taj. Isti jedan kroz jedan. Kaže. Kale ibn al-Dževzi. Ovo je napisao Hafiz Zehebi. Kale ibn al-Dževzi. Kale Ebu Sa'id al-Rawas. Yuttehemu bi vadi' al-Hadid. Rekao je. Između ostalog Ebu Sa'id al-Rawas kaže. Optužen je za izmišljanje hadita. Optužen je šta? Izmišljanje, laganje na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Wa qala Ahmed Sulejmani kana yadhur hadha al-isnad ala hadha al-matn wa hadha al-matn ala hadha al-isnad. Wa hadha darb min al-wad'. Kaže između ostaloga Ahmed Sulejmani. Kaže, šta je radio? Ovo je bio stručnjak, ja sam vama govorio, stručnjak u laži na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ove vamo sad vi kad hadise čitate, nema govora, bilježi ga Buhari, bilježi ga Muslim, bilježi ga Nesai, bilježi ga Ibn Mađe, bilježi ga Bejheqi, nema, šta je radio on? Kaže, on bi izmišljao za vjerodostojni sadržaj haditha, on mu izmisli lanac. Preko njegovog imama do poslanika sallallahu alejhi ve sellem izmisli lanac. Ili vjerodostojnom lancu izmisli hadis. Jedan od najpodlijih stručnjaka u laži. Na Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dalje. Između ostaloga, kale Hamza, sejelte Eba Zura, Ahmed ibn Hussein al-Razi, Ebu Zura al-Razi, on njemu pa kaže, faqala da'if, sad prinosilac, faqala al-Hakim, huva sahibu, ađaib. On je kaže, taj čovjek kod sebe ima šta? Ađaib, šta je ađaib? Dolaziš čudima, čovjek. Kako kaže Hafiz ibn Hajar al-Asqalani u 13. tomu Fethul Barija, kada se čovjek hlati onoga za šta nije stručan, onda dolazi sa čudima. Zamislite sada automehaničara koji propravlja traktore ili one freze, da ovdje popravlja sad avion. Iako je tematika jedna. Jel tako ili nije tako? Ključeve i... Zavrći odreći. I sam kaže, ja mogu avion, ja sam taj. A zamislite sada pčelara da popravlja avion. A? Mora doći sa čime? Sa čudima. وقال الخطيب لا يحتج به كاجا خطيب البغدادي سنيم سنيم ne dokazuje se za njim što on govori. Tropa, to kaže naš narod. Tropa. I tako dalje. Tako dalje. I kaže između ostalog. Kaže وقد جمع مسند ابي حنيفه. I kaže sakupio Musnad Ebu Hanife u to. I prevede na bosanski jezik. Donio sam između ostaloga isto ovo u Mizanul i'tidal koji je bio u vlasništvu Leknevija. Ali Leknev jeste hanefijski učenjak. Evo tu između ostalog njegova biografija, strana je 67. strana. Evo pisat mi još uvijek vjerojatno u rukopisu, ovo sam uspio da dobijem nekako. Samo znači ovaj tom sam uspio dobiti. Ajna. Lažov na poslanika, sallallahu alaihi sallam. Izmišljao hadithe, naši stručnjaci preveli i vama servirali. Da čitate. Braćo moja draga, onaj ko slažio da na Allahu poslanika, sallallahu alaihi sallam, sa njim se više ne priča. Gotovo. On se kažnjava. A kamo li da od njega uzmeš znanje, a kamo li da od njega šta, knjige prevodiš i daješ im bosanskoj populaciji da se tim otrovom truje. Zašto nisi napisao njegovu biografiju? Da narod zna šta si preveo. Sramota. Ovo je, što kaže, udarac ispod stomaka. Niski udarac, skroz. Da ovo rade hadijski stručnjaci u Bosni,
Ma, normalno. Ajde. Ovo, braćo, sam radio prije nekoliko godina, ako sam bio na studiju. Ovo sam pisao. Evo, pogledaj. Ovi, ovdje imate sad, znači, uzeti iz rukopisa. Ha, maša Allah. E, ovo sam ja, znači, prije nekoliko godina radio. Šta sam uradio? Jer sam znao kakav je belaj od unutra prisutan. Pa sam uradio samo malo da nekoliko biografija nekih prenosilaca koji se nalaze u senedima u ovom dijelu vam navedem. Pa slušajte sad ovo. Veliki broj rivajeta al-Harithi prenosi od Ahmeda ibn Muhammeda ibn Sa'ida, Ebu Abbas, Hamdani, koji je bio između ostalog optužen za umetanje i izmišljanje hadisa, pored toga bio je i Rafidija. Vidi Kešful Hafif, stranica 52-53, ovoga kod mene, 52-53 stranica. Veliki broj hadisa oni navodi preko njega. Ne zna se koji su gori, ovaj lažov i ovaj lažov, ovo je još bio Rafidija. Šta gori odgovi, kako kaže. Kako kaže naš narod, sve zloča do zloče. Zločinci, bila. Zločinci u znanju, zločinci u hadijskoj znanosti. I ovo se prevelo i savirilo se bosanskim čitalacima. Maša Allah imate musne. Također veliki broj rivajeta, a ovo govori, nek se vrate stručnjaci na ovo što govorim. Također veliki broj rivajeta al-Harithi prenosi od Saliha ibn Ahmeda. Ibn Abi Muqatil al-Bazzara. Za njega rekao da Darakutni, Metruk, Kezab, Dejjal. Nema veće i gore kritike od ovih. Darakutni za njega kaže šta da je Metruk odbačen. Kezab, lažo, Dejjal, Dejjal ulaži. Nisam čuli kad Dejjal u jedan, narod što zna. Šta je Dejjal? Dejjal izbačio Kezab. Onaj koji mnogo laži. Za kad se uzme ovaj opis za nekog prenosa da bio Dejjal fil hadith, to nema gore zloči od njega. Vidi između ostalih Lisanu Mizanu Hafiz ibn Hađara, četvrti tom, 279. strana. I također, između ostalih vidi Kešful Hafif, strana 134. Ko hoće ne provjeri ovo sve. Također, veliki broj rivajeta al-Harith je prenosi od Salih ibn Abi Rumejha. Ne mreš naći u biografiju. Salih ibn Abi Rumejh ne postoji kao takav prenosilac. Ne mreš naći, ja ne mogu da naći. Za koje ne mogu nigdje pronaći biografije. A ako se radi o Salihu ibn Rumejhu, bez Ebi Rumejh. Ako je Salih ibn Rumejh, on je prenosilac koji ništa ne vrijedi, kao što je rekao između Darakutni, između ostalog mi zamiju Itidalu, od Zehebija, koji smo sad okretali, drugi tom 295. La šej, ništa ne vrijedi. Također veliki broj hadisa al-Harisi prenosi od Ebu Sa'ida, وهو أبان إلي أبا ابن جعفر كو يبوزناتي لاجو يوكوري ستبو حنيفة إزمي سو تري ستوتيني حديثة بيدو كشف الحثيث 33 سترانة 300 حديثة إزمي سو ايو ساشتا بيطلو وني پردي عدما وكشف الحثيث عدما پردي وكذا سر قولي ايو ايو قولي أبا ابن جعفر أولا أبو سعيد كاجي ابن حبان زانيقا كاجته بيديو سانقا كاجي دا نعبو حنيفو زاقو تري ستوتين حديثة بس هم ركو بويسة الله شتاتو تين كاجي نعم ياشتو ونشتا هو زود مني تاكا سنالازي وهم لانسما يست بلكي بوي حديثة بيدي زناتي مجوستالو كاشفو مجوستالو مجروحين od Ibn Hibana, prvi tom, 184. strana. Također, veliki broj hadisa navodi od Saliha ibn Ahmeda Al-Kiramiti, kaže između ostaloga, kaže Ibn Hiban da nije dozvoljeno njegove hadise uzimati kao dokaz, vidi između ostaloga, Du'afa Darakutni, 23. stranica i Mizan Međruhin, prvi tom, 373. strana. Između ostaloga, također, veliki broj hadisa on uzima i navodi, znači, od Muhammeda ibn Ahmeda Ša'ranija, za kojeg ne postoji biografija, ne možeš naći nikako, da hoćeš. Zatim tu je između ostalog Fadlo ibn Basam, isto također ne možeš naći biografije. Veliki broj, samo čupa, samo stavljaj. Gdje je, braćo moja draga, emanet znanja?
da se dadne onome koji traži znanje, koji uči i koji šitava. Nego daje ti šta? Podvale. Hoćemo još da nastavimo ili dosta za večeras. A ako uđemo sada, malo će duže potrebe u raspravu. Ha? Djelo se zove, prošli put, Ebu Hanife, namaz hanefijskom medrebu, drugi doktor hadijske znanosti, koji je dao predgo Rome, napisao ovo djelo, između ostaloga. Ovo djelo puno, puno, braćo moje draga, pobačaja. Puno pobačaja. Strana 77. Hafiz al-Zahbi u svome izanu, ja te zaru kojem je kritikom brojnim hadijske zbog nekih nedostataka, nepreciznoj slabosti, laži, stisno, u uvodu ovoga djela pridaju njemu, nije kritikom, niti je spomenuo imena čuvenih imama koji stoljećima slijede zbog njihove iskonosti. U tome su ljudi kao su Ebu Hanife, Šafi, Buhari. A ako ispomeni kako napolje, onda to u pozitivnom kontekstu. Dobro, jeste čuli što kaže? A ako ispomeni, spomeni kako? U pozitivnom kontekstu. Samo dinje sam donio ja vama. Ili mi je ostalo kod moći? Ostalo mi je kod kuće, vjerovatno. Ja. Mi zamirajte, da li uvodni dio? On kaže, a ako i pored toga, znači spomenim nekog, kao Buharija, Šafija, ovome dijelu ili Ebu Hanife, onda to kaže, kako pomnje, onda je to u pozitivnom kontekstu. Ne, on kaže, ako nekog od njih spomenem, i pored toga, ako neko spomenem u ovome dijelu, ja unutra, mi zanureti dal, onda ga spomenem šta? Min saf. Šta je to? In saf jeste šta? Niti grama desno, niti grama lijevo. Samo onako kako treba. On kaže samo pozitivno. Nije u pozitivno. I ovdje omaška. Nego kako jest, tako ja samo vama stavim, a vi čitajte. Kaže on, međutim, kaže, pored toga, neko je u izdanju Darul Fikra, Darul Fikra je jedna izdavačka kuća u Bejrutu, ona libanska štampa Bejrutu, ubacio da se na Ebu Hanifu Ezehebi kritički osvrće, što oponira upravo ono što sam Ezehebi navio u uvodu svoje knjige. Kaže, uporedim i zamiriti dar, Bejrutska va štampa Darul Fikra, kaže, 4. tom 265. strana, dobro? Kaže, pa ste sad, očito da je neko iz pristrasnosti, mezhebske zaslijepnosti ubacio tekst koji uopće nije napisao Hafiz Zehebi. Može se slobodno konstatirati da ta osoba iz svoje fanatičnosti, zaslijepne mržnje nije uspjela primijetiti da je Hafiz Zehebi već u uvodu značajnog djela eksplicitne napomenu da se neće kritički osvrtati na čuvene imame kako su Ebu Hanife, Šafije, Buhari. Iz toga postupka vidi se da mržnja očiju nema, a kada ima, a kada ima oči, vida nema. Hoće da kaže da je neko šta namjerno u Mizanu al-Itidal stavio biografiju ovoga imama. Jer u ovome djelu između ostaloga imam se kritički osvrće. Kritički. E, gledajte sad ovo. Ja sam donio nekoliko različitih štampi Mizanu al-Itidal. Ovo isto djelo. Djelo štampa 1995. Darul Kutub al-Ilmije, Bejrutska štampa. Evo. Ha. I evo i rukopis. Ha. I evo imate, ovo je znači tom. Džuzu Sabija. Sedmi tom. Stranica 37. Evo dole biografija. Ime zove se, evo poglavlje, En-Nu'man. I zatim navodi biografiju. I šta je ko za njega rekao? Da to ne čitam, ne želimo to dolazi. Drugo isto djelo, znači mi zamirajte da Bejrutska opet štampa. Štampa na 60. neke godine. Evo ovdje vam rukopis.
tom je četvrti. Stranica 265. Opet ima Nu'man. Evo opet njegova biografija ovdje i kritički osvrt na njega. Donio sam od rukopis ili štampa koja je bila u posjedu ili koji je onaj Muhameda Abdulhaja Leknavija hanefijskog učenjaka i ovdje ga biografije nema. Unutra biografije nema, nedostaje. Ali evo ovdje ima, znači neko je opet napisao ko je, šta je, ja ne znam. Napisao je sve ono što se sadrži u ovim štampanim djelima. I oni su uzeli iz rukopisa. Ovaj gore tekst koji sam zaokružio ne mogu da pročitam, ne ja sam ni skroz. Ovo gore. Ali ovo dolje što piše ista ta biografija je kritički osvrt na njega. Ovo je prva štampa koja je štampana ovog djela mi zanovite dana, štampana u Indiji. Štampana u Indiji. Evo vidite kako izgleda. I štampano je 1325. godine. Prije 110 godina. Ja? Prije 110 godina štampana. Znači, onaj... Muđelet, koji je ovo? Prva je štampa, znači ovo. Štampana je u Bombaju, u Indiji dole. Muđelet Tharif. Treći to. 237. stranica. Evo biografije. Isto ono sve se nalazi tu. Daru Risalatu al-Alamiyya 209. godina. E, ovdje nema sad. Ovo je, znači, to peti, 27. stranica. I ovdje nedostaje sad, na početku nedostaje biografije. Nema biografije. Nema biografije. I dole ispod pojašnjenja kaže, između ostaloga, da u rukopisima takim i takim postoji, u nekim rukopisima i nema. Mi uzima se, znači, stav da su vjerodostojnije ovi rukopisi gdje nema. Je u redu? Nema, nije problem. I nećemo raspravljati. I kažemo, hajde, to nema. Nije problem, nema. I kažemo šta? Neko je zbržnje upisao biografiju njegovu. I nećemo raspravljati. Zbog rasprave odstupamo, dalje to nema. Iako postoji u rukopisu, znači, u određenim rukopisima njegovu ime. I u štampama, gotovo svim, samo jedna ili dvije štampe nemaju. E, vidite sad ovo. Ovo djelo jeste divanu du'afab al-matrukin. Divan slabih i onih prenosilaca koji su odbačeni. Slabih prenosilaca koji su odbačeni. Autor ko? Zahri. Isti autor. U mene uda toma. U mene uda toma. Isti, dakle, autor, on se ovdje čupa, Zehebi, nije Zehebi, evo ti Zehebi. Ha. Drugi tom, 404. stranica, evo opet, Norman, evo ga ovdje, i evo ga opet ovdje, i opet sad drugačiji izraz. Koga je kritikuje, kako je, još drugačiji, možda čak i teži izraz. Hajde, evo kažemo, nije greška, možda neko opet napisao, dopisao. Vratio sam se na medijsku štampu, štampa ne znači, onaj, Univerzitet u Medini islamski, štampa iz 1967. godine, sa rukopisom, i ovo je štampa u jednom tomu, stranica 411. isto znači se nalazi. Isti autor, hajde evo kažemo u mizanu, neko ubacio, je li ovdje neko ubacio? Ali pogledajte kako iskoristi da... Potok navede na svoju vodenicu. I ovo spada gdje? Onaj treći oblik kad smo govorili o iskrivljavanju tekstova. Kada tekst određeni ili materiju određenu, šta? Usmjeri ka svome medhebu. Vodi ka značenju, tumačenju tog teksta ka ono što oni se nalaze na tom ili što ukašaju. Nastavit ćemo kasnije, inša Allah, ima toga, ali ovo je tematika koja nije